Пом'яне Господь Бог во царстві своєм, всегда ныне и присно, и во веки веков. Архиепископ Иеронима, от спокой, Gospod Savu, Alva Anastasija, Češko-Slovačkoga, Rasislava i sav sveštenica crkve naše mitropolita i episkope njene, da spomene Gospod Bog u carstvu svom, sada i uvek i u vekove vekova. Arhierejstvo Tvoje, napomene Gospod Bog u carstvu svome, svak dan, sada i uvek i u vekove vekova. Visoko preosvećeni mitropolite, arhijepiskope i episkope, sveštenički monaški čin i sav klir crkveni, da spomene Gospod Bog u carstvu svom i tvore priloženike i dobrotvore hrama ovog i sve dobrotvore crkve naše, da spomene Gospod Bog u carstvu svom, sve one koji pate, stradaju, boluju i putuju, one koji uče i koji se uče u strahu Božijem, da spomene Gospod Bog u carstvu svom i sve vas pravoslavne hrišćane ovde sabrane i srodnike vaše, da spomene Gospod Bog u carstvu svom, sada i uvek i u vekove vekova. sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo.
blagoslovi Gospode hram ovaj i sve one koji verom ulaze u njega. Amin. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi nasleđe svoje. Amin. Spasi Bože grad ovaj i blagoslovi sve one koji verom žive u njemu. Amin. I sam se blagi care blagoslovi i semena ovaca raznim plodovima i osveti one koji budu jeli od njih, jer sluge Tvoje prinesoše ovom u slavu Tvoju duša svetoga arhistra Božeg Gavrila i u spomen onih koji preminuše u blagočestivoj veri, ispuni blagi sve spasova se Boge onima koji lepo spremiše ovo i spomen vrše, jer Ti blagosiljaš i osvećuje svet i sva Bože naš, i Tebi slavu znosimo bezpočetnom Otcu, sa idolrodnim Tvojim Sinom i presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Srećan praznik, braćo i sestre. Članu koji se danas sabrali u sveti i divni hram, da proslavimo svetoga Arhangela Božeg Gavrila, koga je Gospod proslavio i koji je Gospoda proslavio velikim čudesima, čudesnim znacima, pokazanim prema crkvi njegovoj i prema onima koji se hrišćani nazivaju. Neka je sveta slava ovome svetome hramu i svima onima koji danas imaju kao svoj krsnu slavu, kao i vama koji ste danas ovdje u svome hramu, jer svi mi i koji pripadamo jednome hramu, pored svoje slave i svoju hramovu slavu, jer je to naša slava. To je slava našega, odnosno Božijega i našega doma. Hramovi su domovi Božiji, ali i naši domovi, gdje se sabiramo, skupljamo, gdje se zajednički Bogu molimo i gdje primamo blagodat i blagoslov Božiji, toliko potreban i neophodan u našem životu, koji čini da naš život ima svoga smisla, da znamo zašto živimo, zašto smo u ovome svetu i šta je cilj i smisao našeg života. Danas naša crkva slavi sabor svetoga Arhangela Božega Gavrila. I znamo da je prvi dan posle blagovesti, dan koji je posvećen svetome Arhangelu Gavrilu, onome koji je Presvetoj Bogorodici otkrio najveću tajnu neba i zemlje, koja je ikada otkrivena ljudima i poznata ljudima, a to je začeće i voproćenje Sina Božijeg. Najveći događaj, najveća tajna, ne samo za nas, braćo i sestre, nego za tajna i za umove anđelske. Jer tu tajnu i anđeli ne mogu da shvate zašto je Gospod, koji iznad svega, koji je stvorio svet, blagovoleo da uzme telo ljudsko, da se ovaploti i da dođe ljudima na telu ljudskome. To je zadivilo ne samo nas ljude, nego zadivilo i anđele. U prevelikoj ljubavi Božjoj prema rodu ljudskom,
i prevelikoj žrtvi koju Bog čini radi nas i našeg spasenja. Čime je Gospod pokazao koliko voli one koje je stvorio po liku i slici i prilici Božjoj. A svaki čovjek, braćo i sestre, je sa slika i prilika Božja. Niko u ovome svetu stvoren ne liči na Boga kao čovjek. I likom svojim i onim što je darovano ljudskoj prirodi. A darovano je Bog darovano je osjećanje, volju, slobodu. Sve ono što Bog ima u apsolutnom smislu, to je dao i nama, ne drugim stvarima i bićima. Životinje se vladaju po posebnom zakonu i ono što vidimo što raste, i to raste u jednom posebnom zakonu Božijem. A samo čovjek uzrasta da bi dostigao blizinu prirode Božije. Zato je rečeno u Evanđelju: budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. To je smisao, to je cilj našega života. Da se Bogu približimo, da budemo slični njemu i da u toj sličnosti slavimo njega, stvoritelja ovoga sveta, onoga koji nam je dao život. I ne samo dao život, nego sve što postoji, braćo i sestre, u ovome svijetu koje vidimo i ne vidimo, namenjeno je da služi nama ljudima. Zemlja koju gazimo je stvorena radi nas, da bi nas hranila. Sunce koje nas greje, bez koga nema života, stvoreno je radi nas, da nas obasjava, osvetljava, da postiče znak života. A ono također i vazduh, bez koga ne možemo nekoliko trenutaka. I to je radi nas stvoreno. I sve služi nama. Zato je čovjek pozvan da Bogu služi. Bićem svojim, dušom svojom, svojim celokupnim životom. To je smisao našega življenja. Eto, tu veliku tajnu istinu donao nam je Gospod svojim oproćenjem, rođenjem u presvete Bogorodice Marije, koja je dobila od arhangela Gavrila blagovest da će se ona nazvati Majkom Božijom. Jer je Gospod izabrao taj put na koji da dođe rodu ljudskome. Ne kao svetli angel, jer ko bi mogao podneti njegovu svetlost i blizinu njegove svetlosti. Zato je Gospod blagoizvolio da se rodi od presvete Bogorodice i kao sličan nama dođe k nama. To je prevelika tajna, kažem, koja je iznad svake moći shvatanja, a mi tu veliku tajnu nikad dovoljno umom da je shvatimo. Zato je Gospod dao veru, da verom prihvatimo i shvatimo ono što Gospod čini nas radi našeg spasenja. Rekoh da je ovaj dan bio posveđen odmah posle blagovesti, ali je crkva Hristova i sveti ljudi koji su u njoj bili odlučili da posebno posvete dan Svetom arhangelu Gavrilu, najvećem blagovesniku. Blagovesniku koji otkriva tajne Božije i saopštava rodu ljudskome. Tako je on naučio Mojsija kako je svet, otkrivamo kako je svet stvoren. Velikoga proroka Avrama mu se javio i otkrio istinu o Bogu. Proroku Danilu također je predskazao i otkrio sudbine carstva tadašnje zemaljske i kako će se ona završiti, da bi na kraju ta carstva ustupila mesto carstvu Božijem, carstvu Hristovom, koji će na kraju doći. I mnogi drugi, a da ne govorimo u Novome Zavetu, da se javio najprije Ani sa blagovešću da će se roditi Svetu Bogorodicu koju su oni želeli,
Pa svetoj Jelisaveti i pravednome svešteniku Zahariju, Jovana preteču Gospodnjega, pa se javio apostolima, svetima, kako u ono vremenu, tako i danas. Tamo gde je potrebno da se pokaže milost i blagodat Božja, javljaju se angeli. Bez obzira da to mi osjetimo, znamo, ali njihovo prisustvo osjećamo, njihova dela osjećamo. Zato je crkva našla za shodno da jedan dan posveti o velikom arhangelu, blagovesniku tajne Božije, molitveniku našem. A kada govorimo o anđelima, braćo i sestre, kada veliki sveti u potpunjenju sviše Duhom Svetim blagovesni, a svaki čovjek kršteni dobija anđela čuvara, za koga se mi molimo na sad svakoj liturgiji u bogosluženju, anđela čuvara duša i tela naše, u Gospoda molimo. Dakle, svaki kršteni u učenju crkve i svetih ljudi Božih dobija svog anđela čuvara. Ali, kao što su pčele ne podnose smrdljivi dim, tako i anđeli Božji i anđel čuvar postupa od nas kada činimo ono što nije Bogu ugodno. Kada činimo greh, bezakonje, otpadništvo, kada činimo ono što đavo želi od nas, a ne ono što Bog želi, tada nas anđel napušta i opet drugom do Svetom Ocu tuguje i plače zbog našega pada. Zato se uvek molimo u Gospodu, a anđel Boži bude sa nama i blagodat njegova. Da, to je smisao današnjeg praznika. Neka bi dao Gospod da svojim životom ugodimo Bogu, braćo i sestre, da nikada ne otrivamo grehcima našim anđela, hranitelja duše i tela naših. Ne samo da anđeli nas čuvaju, nego se često puta i vode bitku i borbu za nas. Bezbrojno puta pokazano u Bibliji, kako u Starom, tako i u Novome Zavetu. Anđeli Boži voljuju za rod ljudski, tamo gde je milost Božja i gde je narod zaslužuje milost i blagodat Božju. Da. Neka bi dao Gospod na današnji dan praznik bude dan milosti Božje prema nama, dan molitve Svetog arhangela Gavrila, da nas štiti i čuva i da nam ono što nam je otkriveno učini poznatim i jasnim, da bi živjeli onako kako to dolikuje onima koji nose najuzvišenije ime hrišćansko. Mi smo hrišćani, braćo i sestre, a to znači oni koji nose Hrista u svome srcu i u svome životu. To je veliko ime i Gospod očekuje da to ime damo svojim životom, svojim pokornošću volji Božjoj, ispunjavanja svega onoga što je Gospod otkrio i saopštio preko Gospoda Hrista, svetih apostola i sveti ljudi posvećeni kod crkve. Neka bi blagoslovno bio sa svima nama, moliti se do arhangela da nas prate u našim životima, da znamo da nikada nismo sami u svome životu. Nikada da ne pomislimo kada nešto činimo da nas niko ne vidi. Ima jedno oko koje nas gleda, to oko Božije, i gledaju nas i anđeli koji će biti svedoci naših dela na pravednom sudu Božijem. Dakle, nikada da ne pomislimo da smo sami i da nas niko ne vidi. Nikada čovjek nije sam. On je uvijek u društvu ili svetog anđela, ako nije sa anđelom, onda je sa onim drugim koji je protivnik Boga i čoveka od iskoni, a to je satana i đavo. Neka bi nas Gospod sačuvao od toga društva sa satanom, a da naučimo da budemo uvek u društvu sa Bogom, sa Hristom i sa svetim anđelima. Srećan praznik i blag su svima vama.